أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ركوا الله بصني صلى الله عليه وسلم أكبر الكبائر الإشراك بالله وقتل النفس وعقوق الوالدين وقول الزور أو قال وشهادة الزور. بصني صلى الله عليه وسلم govorio je o velikim grijesima. U jednom hadisu je spomenuo koji su to najveći veliki grijesi. Pa je rekao, sallallahu alaihi wasallam, najveći veliki grijesi su širk Allahu subhanahu wa ta'ala. Da Allahu tabaraka wa ta'ala pripišeš druga u njegovom božanstvu, da smatraš nekoga da je ravan Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa qatlu nafs, i da ubiješ drugog čovjeka. Wa uquq al walidain, da si nepokoran svojim roditeljima. Wa qawlu zur, lažan govor, lažan svjedočenje. Aw qala shahadatu zur, ili rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom hadisu, uopćeno lažan govor svaki je jedan od najvećih velikih grijeha, ili je spomenuo sallallahu alejhi ve selleme kao što ravija spominje, ili je spomenuo lažno svjedočenje. Wa minha sab' al-mubiqat, od tih najvećih grijeha, najvećih velikih grijeha, Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme u vjerodostojnom hadisu, kako je došlo kod imama al-Bukhari i muslima, da je sallallahu alaihi wasallam rekao iđtenibu as-seba' al-mubiqat, čuvajte se, klonite se sedam uništavajućih grijeha. Sedam grijeha koje će vam uništiti vašu vjeru, uništiti vašu dušu i uništiti vašu budućnost i uništiti vaš plan ka džennetu. قالوا يا رسول الله وما هن, zatim je upitan poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Allahu poslaniče, koji su to sedam uništavajući, bijajući grijeha koji razaraju ljudsku vjeru? Pa je rekao širku billahi, širku Allaha subhanahu wa ta'ala. Pozorava sallallahu alejhi ve selleme na prvom mjestu ono što je najgore, wa sihr, sihr, da se čovjek bavi sihrom, da ide kod sihri baza, da pravi nekome drugom sihre, da sihr koji je već postavljen, koji već ima, da na to nadogradi i na to napravi drugi protosihr, da odlazi i da vjeruje sihri bazima. Sve što je vezano za sihr, da učestvuje u tome. Odmah dolazi nakon širka, jer je sihr usko povezan za širk. وقتل نفسي التي حرم الله الا بالحق, اذا ubiješ nedužnu osobu osim sa pravom, osim onda kada šerijat dozvoljava da se neko ubije. واكل الربا واكل مال اليتيم, اذا jedeš kamatu, da jedeš imetak, hljeb koji je došao u kuću kamatom i koji je kupljen kamatom, na bilo koji način došlo do tebe kamatom, to jest haram put. Wa aklu mali lijetim, i da bespravno jedeš jetimski metak, metak djeteta koji nema jednog od ili oba roditelja.
وتولي يوم زحف i da okreneš svoja leđa na dan bitke, da iznevjeriš svoje prijatelje, svoj narod, da iznevjeriš bitku, da okreneš leđa protivniku. قَذْفِ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ الْغَافِلَاتِ i da ženu koja nije otišla u nemoral, koja nije blud počinila, za koju se čak možda i smatra da bi moglo da je blud počinila, ima sumnja, čak možda i osnovana, a kamoli neosnovana, da kažeš za nju da je blud počinila. Da osudiš vjernicu da je počinila blud. To su 7 grijeha koji uništavaju vjeru i koji čine čovjeka da Allah subhanahu wa ta'ala rasrdi se na njega i da još na ovome svijetu zasluži za mnoge od ovih grijeha kaznu. Da li to bilo kao što naš narod kaže u istim opancima pa da mu se vrati istim, ili za taj grijeh koji je učinio ima predviđena šerijatska kazna. El kebair ili veliki grijesi došli su kao što je na arapskom jeziku, isto i na bosanskom došlo veliki grijeh, što je izvedeno od riječi kebira, nešto veliko. I to je svaki grijeh koji je velik, koji je, kao što kažu islamski učenjaci, kada su stavili pravilo šta je veliki grijeh, pa su odgovorili da je svaki grijeh za koji ima predviđena šerijatska kazna na ovome svijetu, ili kazna predviđena precizno, precizirana za taj grijeh na onome svijetu, ili uz taj grijeh Kur'anom i sunnetom dolazi Allahovo prokletstvo, Allahova srdžba, naziva se velikim grijehom. Oko ove definicije su se složili islamski učenjaci. Oko drugih definicija se nisu složili. Ibn Abbas radijallahu anhu je upitan za 7 velikih grijeha i kaže mu što ga je upitao, kaže, da li samo postoji 7 velikih grijeha? Pa Ibn Abbas odgovorio, prije da ih ima 700. Prije da ih ima 700 nego 7. A šejh Ibn Uthaymin, rahimahullahu ta'ala, kaže, za velike grijehe je predviđena posebna kazna. Znači imamo grijeh, i onda nam je došlo kitabom i sunnetom direktno opisan grijeh, to jeste direktno opisana kazna za taj grijeh. Ako imamo to, odmah automatski znamo da se radi o velikom grijehu. Bima'na enneha lejset muqtasira ala muđarradi nehija u tahrim. Ako je došlo samo za nešto da je haram, a nije spomenuto Kur'anom i sunnetom, da zato postoji predviđena kazna, direktna, da kažemo, ako učiniš ovo, kazna ti je ovo. Ako nema, ako je samo tek zabranjeno, rečeno ovo je haram, a nema predviđena kazna, ne radi se o velikom grijehu. Po ovoj definiciji koju smo naveli. Nego se odmah misli na mali grijeh. A kao što smo rekli, ako vidimo da kroz Kur'an i sunnet za određeni grijeh ima određena kazna, treba da znamo da se radi o velikom grijehu i onome što tovari insanu toliki teret da na sudnjemu danu ne do Allah subhanahu wa ta'ala, ako dođe sa tim grijesima, neće se lahko provesti. Svi ljudi griješe.
I jedno je ići neravnim putem i ponekad da guma od auta upadne u neku malu rupu pa izađe odmah. Može se desiti kvar, ali auto i dalje ide. Međutim, ako ta rupa bude velika, pa ti otkine gumu na autu, kao što veliki grijeh radi od čovjeka. Pogotovo grijesi koji spomenuti u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, seba al mubiqat, gdje je Allah poslanik podcrtao da ima sedam grijeha koji uništavaju čovjeku vjeru. Navešao je nekoliko primjera velikih grijeha. Krađa. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Kur'anom je došlo da onaj koji ukrade da mu se ruka osječe. Što odmah aludira na to da je krađa veliki grijeh. Zinaluk, danas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva i nas i naše porodice i muslimane i muslimanke od tog gnusnog djela. Pijenje i ispijanje alkohola, jedene kamate, nepokornost roditeljima, čupanje obrva, tetovaža i tetoviranje po tijelu, nemimet, kao što je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da su dvojica ljudi, kada je prošao pored njihovog kabura, kaže, ova dvojica se zakažnjavaju i ne kažnjavaju se za velike stvari. Kaže, jedan od njih se nije čuvao kada je obavljao nuždu, pa mu na odjeću išla nečistoća, a drugi je, kaže, prenosio tuđe govore. Nemimet. Čuje ovdje, prenese tamo. Kao što i mali grijesi nisu svi isti, tako i veliki grijesi. Upitan je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koji je najveći veliki grijeh? Odgovorio sallallahu alejhi ve selleme, širk. Allahu subhanahu wa ta'ala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Da Allahu nekoga drugoga smatraš ravnim, a on te stvorio. On te obskrbio. On ti je dao izgled, dao ti je razum, dao ti je srce. Sve ti je dao, podredio ti subhanahu wa ta'ala i ti pored toga što ne možeš ni jedne stotinke živjeti bez svoga gospodara, bez Allaha subhanahu wa ta'ala koji te održava u životu, obskrbljuje te, daje da tvoje srce udara i lupa i da krv prolazi kroz tvoje vene, on subhanahu wa ta'ala koji je zaslužan tvojim postanjem na ovome svijetu, kažeš da neko ne uzubillahi ta'ala ima njemu ravan i da poput Allaha subhanahu wa ta'ala uređuje kosmos, uređuje živote, oživljava, umrtvljuje, on liječi, on diže, on spušta, on ponižava, on uzvisuje, on daje, on uzima. To su atributi koji se pripisuje samo Allahu subhanahu wa ta'ala, nikome drugom. I nema veće nepravde od toga da kažeš da je neko ravan Allahu bilo čemu. Rekli smo da su islamski učenjaci razišli koliko ima velikih grijeha. Naveli smo mišljenje i govor Ibn Abbas radijallahu anhu kada je upitan da li ih je samo sedam, pa je rekao prema 700 prije da ih ima toliko nego obadul ulema jama'aha fi musannaf. Imam Zahabi je sakupio u svom dijelu El Kebair velike grijehe. Također Ibn Hajar u svojoj knjizi Az-Zawajir an iqtiraf al-kaba'ir, upozorenje na činjenje velikih grijeha, tako se naziva ta knjiga, naveo je velike grijehe koji su spomenuti Kur'anom i Sunnetom. I ima jedno prelijepo pravilo koje nam objašnjava na koji način da gledamo na grijehe. Kaže, la kabirata ma istighfaru, wala saghirata ma tikrar. Nema velikog grijeha ako se čovjek pokaje. Jer Allah subhanahu wa ta'ala ostavlja ljudima priliku, iako učine velike grijehe, da može da se pokaje sve dok mu duša u njegovom tijelu boravi, sve dok je živ, sve dok je na ovome svijetu,
ima pravo da se pokaje i ne može niko da ga spriječi, jer Allah subhanahu wa ta'ala mu dao to pravo. Međutim, također, nema malog grijeha sa stalnim činjenjem tih grijeha. Tako da čovjeka može zavarati činjenje malih grijeha da kaže sebi, dobro, ja ću izbjegavati ove spomenute grijehe, međutim, ostalo nije problem, radit ću, pa Allah subhanahu wa ta'ala će oprostiti. Može se desiti da čovjek radi male grijehe non stop, stalno, i da dođe na sudnjemu danu, da ne vidi da su to mali grijesi, nego da se to pretvori u velike grijehe. I jednostavan i lijep primjer tome je kada čovjek uzme dosta kamenica i stavi na jedno mjesto, desit će se nakon određenog vremena da to te kamenice sa velikom količinom postanu jedno brdo. I šta je brdo nego milijarde i bilijarde i milioni malih komadića ili malih praški. Kad pogledamo jedno ogromno brdo koje ne može niko od ljudi da pomakne sa mjesta, vidjet ćemo da na kraju kada se sagnemo da je to brdo sastavljeno od malih praški, ali kad se te praške sastale, postalo je brdo koje ti htio ne htio moraš da pređeš preko ili da koristiš mašine mjesecima kako bi probio jednu malu rupu da možeš sa autom proći kroz njega. Međutim, imamo velike grijehe i imamo velike grijehe koji postaju razvrat, kao što spomenu islamski učenjaci. Ibn Hajar to navodi u Fethul Bariju i kaže: kad tenqalibu as-sagiratu kebiratan bi qarinatin tadumu ilayha. Može se mali grijeh pretvoriti u veliki grijeh, kao što smo spomenuli. Zbog stalnog činjenja tog grijeha, zbog nemara prema Allahu subhanahu wa ta'ala, zbog samog tvog ubjeđenja da kažeš, pa nema nikakvih problema, ja što činim. Ne gledajući na veličinu Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer kada bi ljudi uistinu gledali na veličinu Allaha, ne bi gledali na mizernost grijeha, nikada ne bi učinili grijeh. Jer ti kad pogledaš prema kome činiš taj grijeh koji ga činiš, iako je kod islamskih učenjaka u usulu, kroz usulska pravila i kroz bavabite, temelje koji su došli Kur'anom i sunnetom, šta je veliki, a šta je mali grijeh. Iako on spada u male grijehe, ali kada pogledaš prema kome činiš taj grijeh, vidjet ćeš da taj grijeh u osnovi veliki grijeh. Vidjet ćeš da je to u osnovi veliki grijeh, jer ga činiš prema svome gospodaru, prema Allahu subhanahu wa ta'ala, koji ima apsolutnu vlast, moć i radi šta on hoće. Ibn Hajar dalje nastavlja i kaže u fethu: ومع ذلك هو ينقسم الى فاحش وافحش وافحش. I kaže, grijesi se dijele na razvratne i one koji su više od toga, koji su razvratni. Pa kaže, navodi kao primjer, ubijanje čovjeka je veliki grijeh. Međutim, ubistvo nekoga iz tvoje rodbine, ubistvo nekoga u svijetome mjesecu, ubistvo nekoga u haremu mekanskom, to je veliki grijeh i to je još razvrat pored toga. To je još gore. Kao što smo rekli da veliki grijesi nisu i na jednoj deređi. Činjenje bluda sa strankinjom je veliki grijeh i ogroman čin. Prema kojem grijehu ljudi ne smiju da lakomisleno se obhode. Trebaju da ga sačuvaju. Jer je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme došao mladić koji nije oženjen bio. Pita ga za dozvolu i kaže: Allahov poslaniče, dozvoli mi da činim grijeh, da učinim blud. Ashabi ustadoše, ne bil ga prebili, jer je to ružan odnos. Nizak odnos prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Da dolaziš njemu i pun hrabrosti tražiš od njega izun da radiš ono što je Allah strogo zabranio
i što je omraženo i kod vjernika i kod svake duše koja je na fitretu, koja imalo zdravo razmišlja i gleda na posljedice tog grijeha, reći se da taj grijeh i taj čin nije moralan. I nema ustanove niti zakona, niti institucije, niti opcije koja je rekla da je blud moralan. I onda ti dolaziš u Allahu vjeri i pitaš da, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pustite ga. I onda mu prilazi sa razumske strane. I kaže, voliš li, bi li volio da taj grijeh neko učini sa tvojom majkom? Kaže, ne bi. Zgrozio se. Da neko taj grijeh čini s mojom majkom. Kaže, a da ti ga neko, da taj grijeh neko učini sa tvojom sestrom? Sa tvojom budućom suprugom? I ti ćeš, ako učiniš grijeh, činit ćeš ga sa nečijom majkom, ili sa nečijom sestrom, ili sa nečijom suprugom, ili sa nečijom kćeri, jedna od ti opcija ne gine. Kaže, ne bi Allahu poslaniče. E kaže, tako i ljudi ne žele da neko počini blud sa njihovim majkama, sa njihovim sestrama, sa njihovim suprugama. Pa se taj momak ustuknuo nakon što su mu se oči otvorile. Jer omladini treba pričati. Omladini treba govoriti, savjetovati. Otvarati im oči. I zato nikad dosta dersova i nikad dosta vaza i nikad dosta opomene i lijepog primjera i lijepoga savjeta. Jer ponekada čovjek dođe u situaciju da ne razmišlja svojim razumom, nego razmišlja svojim strastima, svojim stomakom, svojim polnim organom, i kad dođe do toga, onda radi stvari i spusti se ispod nivoa životinja. Nije više insan, nije možda čak ni hajvan, nego se spusti ispod deređe hajvana, dereke hajvana, kada radi određene grije. I onda mu moraš staviti ga pred sebe i priči mu i reći mu, ljudino, osvijesti se, jer to što radiš i životinje tako ne rade. I onda je spomenut taj u tom hadisu, u tom rivajetu, spomenite taj mladi da je nakon toga, kaže, obarao svoje poglede pred tuđim ženama i nikad se nije spomenuo ni zabilježilo da je nakon toga pogledao tuđu ženu. I da je pogledao ono što mu je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Al mu Allahu poslanik prilazi na fin način. I prilazi mu s one tačke koje će on moći razumjeti. Jer on znao je dokaz. Znao je u Kur'anu piše, ne približavajte se bludu. Znao je za kaznu. Međutim, zatvorilo mu se. Pa mu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem prilazi sa strane koje će on razumjeti. I kao što smo rekli, veliki grijeh je činiti blud sa onom osobom koja ti je zabranjena. Ali je još veći grijeh i razvrat činiti blud sa ženom tvoga komšije, kao što je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, upozoravajući da je to razlogom uništenja čovjekove vjere. Jer time neminovno ništiš ljudske odnose, ništiš jedno društvo. A nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva. Društvo kojem se proširi blud, pogotovo kada se proširi blud između onih koji su bliski jednim drugima. Između komšija, komšiluka. To društvo unaprijed je sebi zapečatilo propast. I nije se čudom čuditi da takvo društvo uskoro propadne. Kada se proširi blud između onih koji su bliski jedni sa drugima. Zato je se čuvat svoju vjeru, čuvat svoju čast. I na svakom muslimanu je da se prisjeća Allahove kazne kada mu dolazi da čini grije. A kada god krene za dobrom, da se sjeti Allahove nagrade i da se sjeti onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala pripremio za vjernike na sudnjemu danu, pa makar taj rad dobrih djela gorak bio na njegov pogled.
i ne bio lahak i prelazio preko mnogih stvari na putu islama, da dočekaš svoje gospodara, da su tvoja prsa čista. Također, islamski učenjaci su naveli primjer pijenja alkohola. Pijenje alkohola je veliki grijeh. Međutim, pijenje alkohola tokom mjeseca Ramazana, na svetim mjestima, je još gore, još veći razvrat. Tako da, kao što smo rekli, nije na istom stupnju veliki grijeh, iako veliki grijesi su svi veliki sami po sebi i ubitačni i dovode čovjeka do propasti. Međutim, stav ehli sunneta vol džamaata jednoglasan je u tome da oni koji čine velike grijehe neće ostati vječno u džehennemskoj vatri. Da će nakon što Allah subhanahu wa ta'ala im odredi kaznu, a jedno od pravila isto prema velikim griješnicima, da Allah subhanahu wa ta'ala, ako želi da im oprosti na sudnjemu danu, oprostiće im. Iako se nije igrat s time. Međutim, stav ehli sunneta wal džemata, da na sudnjemu danu oni koji su radili velike grijehe, može Allah subhanahu wa ta'ala da im oprosti i da nikako kazne ne vide. A još prije od toga da neće, ako im se kazna odredi, i ako budu bačeni u džehennemsku vatru radi grijeha koji su radili, neće vječno ostati u toj vatri. Ostaće onoliko koliko zaslužuju shodno svojim djelima koji su radili na ovome svijetu. I nakon toga će izaći i ući će u džennet. Zbog čega? Zbog la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Muslimani koji čine velike grijehe jednoga dana će izaći iz džehennemske vatre i ući će u džennet. Kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, podug hadis u Buharinoj zbirci, o hadis šefata, od Enesa radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam kale, fa aqulu ya rabbi, ummeti. Znači, dugi hadis, navešćem samo ovaj dio kao dokaz da će svi muslimani koji uđu u džehennemsku vatru zbog grijeha koji su činili, da će jednoga dana izaći iz džehennemske vatre. Rekao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, o gospodaru, moj ummet, fayaqulu intaliq fa akhrij man kana fi qalbihi adna mithqala habatin min iman. Pa će mu biti rečeno, reći će mu Allah subhanahu wa ta'ala, idi i izvadi iz džehennema svakog onoga koji ima najmanji stupanj imana. Tri puta je došlo u hadisu. Adna mithqala habbat min iman. Ko ima najmanju trunkicu imana u Allaha, izvadi ga iz džehennemske vatre. Fa akhrijhu min an-nar. Izvadi ga. Fa antaliq fa af'al. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pa ću otići to uraditi. I svako onaj ko ima trun imana u Allaha subhanahu wa ta'ala, jednoga dana, ako uđe u džehennemsku vatru, jednoga dana će izaći. I u džehennemu će ostati samo pravi nevjernici, mušrici i prije toga munafici. Znači, munafik nema vjere. Pravi licemir koji vara Allaha i poslanika, a spoljašnjost njegova govori drugačije, on će ostati vječno u džehennemu. Jer oni nisu povjerovali. Čak šta više, bit će u najvećim stupnjevima kazne u džehennemu, više i od mnogo božaca i od nevjernika. Međutim, ima ovdje momenat koji će možda zbuniti neke. A to je momenat da imamo hadise koji govore o određenim kategorijama ljudi koji neće, kao što je došlo, osjetiti miris dženneta, koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije vidio, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu kod imama Muslima od Abu Hurajre radijallahu anhu, kale Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, sinfani min ahli an-nari lam arahuma. Imamo, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dvije kategorije ljudi
od stanovnika džehennema nisam ih vidio. Narod ili skupina koji nose sa sobom motke poput kravljih repova. Udarat će sa njima ljude. I žene golišave, razgoličene, koje će uljepšavati svoj hod. Imaće na svojim glavama grbe poput grba na kamilama. La yadkhulna al-jannata wa la yajidna rihaha, neće ući u džennet, niti će osjetiti miris dženneta. Wa inna rihaha la yujadu min masiratin kada wa kada. A miris dženneta se proširi i proširuje i osjeti se na velikim razdaljinama. Međutim, islamski učenjaci su dali na ovo odgovor, kao što je došlo, dva su objašnjenja. Ili neće ući u džennet kada budu ulazili zbog svojih dijela, jer njihova dijela govore da su stanovnika džehennema. I zato će ući u džehennem i odgovoriti i biti kažnjeni za ono što su radili. I zbog svoga la ilaha illa Muhammad Rasulullah ući će na kraju džennet. Allah subhanahu wa ta'ala i svoje dobrote će im oprostiti i onda će ući u džennet. I drugo objašnjenje i ono što je bliže jeste da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao oni su to stanovnika džehennema, ja ih nisam vidio, i te žene neće osjetiti miris dženneta na toliko i toliko razli, to jest neće ga nikako osjetiti, a njegov miris se proširi na toliko i toliko razdaljini, to jest velikim razdaljinama, da neće odmah ući u džennet. To jest da takve osobe, to jest u ovom slučaju dvije kategorije ljudi, neće odmah ući u džennet, ići će u džehennem i onda nakon toga će izaći iz džehennema i ući u džennet. Što je bliže istine. Sada ćemo nešto nakratko progovoriti o tome na koji način ili šta su to kefareti i na koji način se brišu veliki grijesi. Veliki grijesi, kao što je rekao šejhul Islam Ibn Tejmije, i njegovo mišljenje inšallahu ta'ala ispravno, da veliki grijesi se brišu kaznom na ovome svijetu, šerijatskom predviđenom kaznom. Ako je čovjek ukrao, da bi mu Allah subhanahu wa ta'ala oprostio, treba mu se osjeći ruka. I to njegovo sjecanje, to sjecanje ruke će biti dovoljno da mu Allah subhanahu wa ta'ala izbriše kao da ga nije ni uradio. Ako je mladić blud počinio ili djevojka koji nisu ni oženjen ni udata, tek onda kada se izbičuju u državi, u strane znači vlasti, može svako bičovati. Činila blud, vodi ovamo i kome se čefne da stotinu daraca biče. Kada se izbičuje, tek onda će mu taj grijeh biti oprašten. I tako dalje. Međutim, kao što smo rekli, ako Allah subhanahu wa ta'ala prekrije tim osobama te grijehe na ovome svijetu i ne izvrši se šerijatska kazna, Allah subhanahu wa ta'ala i može te grijehe oprostiti na onome svijetu i da nikako ne zasluže kaznu. Shodno kuranskom ajetu inna Allahe la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ne oprašta da mu se širk čini, a oprostit će mimo toga onome kome on hoće. Tako da sve što je mimo širka, Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjemu danu može oprostiti. A i došlo je u hadisu vjerodostojnom, وَمَنْ أَصَابَ شَيْئًا مِنْ ذَلِكَ فَعُقِبَ بِهِ فَهُوَ كَفَّارَةٌ لَهُ. U dužem hadisu gdje poslanik s.a.v. govori o
o velikim grijesima, navodi velike grijehe poput zinaluka i tako dalje. Kaže omen asabe šeje min dhalik, ako učini nešto od toga, od velikih grijeha, fa'uqiba bihi, pa se nad njim sprovede šarijatska kazna, fahuwa kafaratullah, to će mu biti dovoljan otkup za taj grijeh. A što se tiče malih grijeha, Allah subhanahu wa ta'ala je dao, olakšao, da kroz razne ibadete, kroz razne činove, bivaju mali grijesi oprošteni, bez toga da se moramo pojedinačno za njih kajati. Jer je definicija da ako učiniš veliki grijeh, da moraš se za njega posebno kajati. Za svaki veliki učinjeni grijeh, posebno za njega teuba. Dok nije slučaj kod malih grijeha. Čak šta više je klonjenje od velikih grijeha, da ne radiš i čuvanje svoje duše od velikih grijeha, biva sebebom razlogom da se opraštaju mali grijesi. Allah kaže: "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, nukaffir ankum sayi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima." Ako se budete klonili velikih grijeha, ono što vam je Allah zabranio, Allah će vam zbog vaše klonjenja od tih grijeha oprostiti ono što ste radili od malih grijeha. I uvešće vas u dženecke odaje. Tako da, klanjanje pet vakata namaza, klanjanje džume, post Ramazana, od hađa do hađa, od umre do umre, i druga razna dobra djela, nište male grije. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Innal hasanati yudhibna sayiat", zaista dobra djela otklanjaju i brišu loša djela. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji prenosi Abu Hurajra radijallahu anhu: "As-salawatul khams wal-jum'a ila al-jum'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun ma baynahunna idha jtunibatil kaba'ir." Kaže pet vakata namaza od džume do džume, od Ramazana do Ramazana su razlozi da ti se opraštaju mali grijesi ako se budeš klonio velikih grijeha. Što znači da ako ne bude se čovjek klonio velikih grijeha, da mu Allah subhanahu wa ta'ala neće brisati ni male grijehe. Što je odma još gore za insana, da kada radi velike grijehe, to biva razlogom da mu se i mali grijesi ne brišu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe, da sačuva nas i naše porodice i muslimane i muslimanske kuće od velikih grijeha, da im dadne imana i jakina i prisebnosti da se klone i malih grijeha, da nas učini od onih koji se stalno kaju, koji mole Allaha za oprost i nadaju se njegovoj nagradi, a boje se njegove kazne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافة